Poštovani gledaoci i slušaoci programa Radio Televizije Vogošća, dobroveče. Pratite Vogošćansku hroniku. Obilježena 31. godišnica ubistva Kenana Demirovića. Vogošćansku biblioteku posjetili učenici osnovne škole Zahid Baručija. Na svečanoj manifestaciji 29. izbora sportiste kantona Sarajevo u kategoriji perspektivnih sportista nagrađena je i Ilhana Pojata. U blizini mezarja Orlić na Kobiljoj glavi danas je obilježena 31. godišnjica svirepog ubistva Kenana Demirovića, prve žrtve agresije na teritoriji općine Vogošća. Kenan je ubijen 2. marta 1992. godine kada je imao nepunih 18 godina života od svojih dojučerašnjih komšija srpske nacionalnosti. Današnjem događaju kojeg je organizovalo Udruženje boraca Patriotska liga Vogošća prisustvovale su delegacije općine Vogošća, predstavnici boračkih udruženja i političkih stranaka. Kada je ubijen tog 2. marta 1992. godine u blizini mezarja na Orliću, Kenan Demirović imao i nepunih 18 godina. Ubile su ga i zasjede do jučerašnje komšije srpske nacionalnosti. Prva žrtva na ovim prostorima, nedužno dijete koje je tu u igri i više u obilasku mezarja, rahmetli djeda koji je nešto prije toga preselio na bolji svijet. To je dijete bilo ovdje i ovdje iz blizine ovih šuma, ovdje vjerovatno ovi komšije pajdaci ili neko od ovih ekstremnih srpskih SDS-ovih četnika je podigao ruku na to dijete koje je i prva žrtva na vogošćanskim teritorijama. Prisutnima se obratio općinski načelnik Migdad Hasanović, koji je govoreći o događajima iz marta 1992. godine, naglasio da je Kenan bio jedan dobar momak, sportista i student, kojeg je zadesila sudbina koju su kasnije u godinama agresije doživjeli mnogi Vogošćani. Jučer smo bili u jednom svečarskom momentu 31 godinu od dana održavanja izbora i izglasavanja želji građana da s jasnom vizijom, idejom, kada smo hrabro stali i rekli da želimo našu Bosnu i Hercegovinu kao jednu nezavisnu i slobodnu samostalnu državu, ali evo već 2. marta politike sa istoka i sa zapada su vrlo jasno pokazale svoje intencije, a prve žrtve su bile naš Ramo Biber i naš mladi Kenan Demirović, tada 17-godišnjak koji je u popodnevnim satima mučki ubijen, da kažem, nije bio nikakvoj borbenoj formaciji, niti bio gdje, bio i u posjeti na mezaru svog dede i u povratku on i njegov Amidža su Amđe je teško ranjen, on je smrtno stradao, to je pokazao u tom momentu kakve su intencije i naravno u narednom periodu ono što je slijedilo i teška agresija na Bosnu i Hercegovinu, ali i hrabri otklon naših ljudi, naših građana, boraca koji su stali u odbranu Bosni i Hercegovine. Mi sa ove distancije danas moramo se sjećati i Kenana Demirovića, ali svih drugih koji su dali život za izgradnju naše domovine. Ja se zahvaljujem Patriotskoj ligi općine Vogošća koja je preuzela ovu važnu ulogu da baštini sjećanje i organizira obilježavanje na rahmetli Kenana Demirovića, ali sve ono cjelokupno što rade, a ja pozivam sve koji vole ovu domovinu da se sjećaju svih onih koji su utkali ono najvrijednije što su imali, a to je život. Kenana Demirovića je nakon 31 godinu ima ko da se sjeća. Njegovoj dženazi u martu 1992. godine prisustvovalo je hiljade građana. Nažalost, za njegovo ubistvo još niko nije odgovarao. Udruženje JOB Unija veterana jedno je od vogošćanskih boračkih udruženja koje kroz svoj rad i projekte nastoji sačuvati od zaborava sve važne datume iz perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 1995. godine. Zato je ovo udruženje svake godine organizator obilježavanja najvećih bitaka na Vogošćanskom ratištu, kao što su bitke za Orlić, Orahov brijeg i Sjeničku kosu, Nabožić i Poljine. Osim datuma koji se odnose na vrijeme odbrane naše države od agresije, jedinstvena organizacija boraca Unije veterana je i organizator tradicionalnog malonogometnog turnira povodom dana reintegracije općine Vogošća. I ovo boračko udruženje čuva i njeguje kulturu sjećanja na vrijeme odbrambeno-oslobodilačkog rata.
Jedinstvena organizacija boraca Unija veterana opštine Vogošća je u 22. godini uspješno realizovala sve svoje projekte koje je imala. Prije svega, znači, radi se o obilježavanju značajnih datuma i druge aktivnosti koje su vezane za rad udruženja. Kad je riječ o obilježavanjima značajnih datuma, tu je prije svega obilježavanje bitke za Sjeničku Kosu i Orahov brijeg. Imamo bitku za 8. juni, znači za Orlić i Žuč, bitka za Nabožić i druge bitke koje obilježava jedinstvena organizacija boraca u povodu reintegracije opštine Vogošća. Jedinstvena organizacija boraca učestvuje u tom događaju i mi svake godine tradicionalno obilježavamo, održavamo malo nogometni turnir vezano za reintegraciju opštine Vogošća. Ove godine smo obilježili isto prošle godine i ove godine uspješno taj turnir na kojem je učestvovalo veći broj ekipa i svake godine naravno uspješno završimo taj projekat. Osim obilježavanja datuma i godišnjica, u ovom udruženju na različite načine brinu o svom članstvu. Znači, vezano za aktivnosti koje se u udruženju radi vezano za naše članstvo, to je, znači, podjela humanitarnih, to jest prehrambenih paketa za socijalno ugrožene naše pripadnike u saradnji sa kantonalnom organizacijom JOBA i druge aktivnosti. A kad je riječ o banjskom liječenju za naše pripadnike i druge privilegije koje oni imaju, to se radi u saradnji sa Boračko-invalidskom zaštitom opštine Vogošća i kantonalnim ministarstvom za boračka pitanja. Tako da mi kroz svoje udruženje pravimo spiskove i inicijative vezane za te događaje. Imate li neka okupljanja, druženja? Prošle godine smo imali, znači, redovnu izvještajnu skupštinu koja je bila održana u našem klubu na Kobljoj glavi i uspješno smo završili tu aktivnost. Jedinstvena organizacija boraca Unije veterana općine Vogošća trenutno broji oko 1700 članova. Za udruženje ratnih vojnih invalida Vogošća 2022. godina bila je godina u kojoj su realizovane planirane aktivnosti i kandidovani projekti. Kao dio koordinacije boračkih udruženja u prošloj godini realizovani su neki zajednički projekti na obilježavanju značajnih datuma i godišnjica iz perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata. Za udruženje ratnih vojnih invalida općine Vogošća kao jedno od 12 boračkih udruženja koja se sufinansira iz općinskog budžeta, prošla godina ocijenjena je kao uspješna. Planirani projekti su realizovani, a provedene su i sve druge aktivnosti. Sve je prošlo onako baš kako treba, jedina mala je zamjerka. Odziv na ta obilježavanja nije Bog zna, ali moramo malo shvatiti da je dobar dio ratnih vojnih invalida već u godinama i malo već zdravstveno stanje većini je malo narušeno. Tokom prošle godine udruženje je bilo organizator obilježavanja nekoliko bitaka i godišnjica iz perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata. Pa naš projekat je prvi projekt koji imamo je 8. mart koji je sad za malo dana. Drugi nam je projekat Šabanova kuća, treći projekat je dan općine Vogošće sa čitanjem imena. Imamo Muja Šeita, imamo projekat Dobar ovo prijevoz teži ratni vojni invalida do ovih ortopedskih kuća, za ortopedska pomagala i to je to. I učestvujemo u 30 projekata sa ovim ostalim gdje i direktno pomalo, ovo sad što je uzela 7-8 projekata što koordinacija vodi, učesnicima su svi ti projekata smo učesnici. Protekle godine imali ste i određene sportske aktivnosti? Pa imamo sportske igre, imali smo na kantonalnom i uzeli smo fino mjesto. Nekako se potrudim da ukupim sve ekipe, imamo 10 ekipa tamo i s tim brojem nekako prođemo. Nismo još nikad u ovih zadnjih 5 godina ispod 3. mjesta bili. Za tekuću godinu također su planirani određeni projekti, a sa posebnom pažnjom prate se i zakoni koji se odnose na ovu boračku populaciju. Mi smo za 23. godinu planirali malo da pojačamo te projekte. Općina nam izašla u susret, 13% su nam budžet povećali, tako ovom prilikom im zahvaljujem na razumijevanju, obzirom da je sve ovo skuplo,
ratna. Obavijestio bi sve ratne vojne invalide, tu smo jednu godinu traje ta akcija i mislim da je to vrlo bitno da ko je bio u armiji BiH, a ima 8 godina staža, ima 57 godina starosti, po novom zakonu ima pravo penziju. Mislim da je to urađeno i dalje se bome trudimo putem kantonalnog saveza federalnog da te malo neriješene invalide smjestimo koliko je moguće. U Udruženju ratnih vojnih invalida naše općine ističu dobru saradnju sa drugim udruženjima koja čine koordinaciju boračkih udruženja, te kroz projekte čuvaju sjećanje na ratne dane i na sve one koji su položili svoje živote u odbrani ove zemlje. Vogošansku biblioteku su posjetili učenici osnovne škole Zahid Baručija kako bi obogatili svoje čitalačko znanje, ali i stekli naviku druženja sa knjigama. Učenici ove škole nastavljaju tradiciju upoznavanja djeci sa pisanom riječi u okviru nastavnih aktivnosti, što je od velikog značaja u ovom digitalnom dobu u kojem živimo. Učenici su podijelili sa nama koje knjige su im najdraže, te istakli da vole posjećivati biblioteku i družiti se s knjigama. U posjeti biblioteci u javnoj ustanovi KSC Vogošća su imali priliku od bibliotekara saznati nešto novo o knjigama. Najmlađi učenici osnovne škole Zahid Baručija bili su oduševljeni zbog posjete biblioteci. Gotovo bez daha su slušali Amira Mustafića, bibliotekara, koji im je šarmantno i nenametljivo predstavljao jedan za njih potpuno novi svijet. Vidjeli su prvačići kako izgleda najdeblja knjiga, ali i ona najmanja. A salvo oduševljenja izazvale su slikovnice sa poznatim crtanim junacima. Posjetom je podjednako zadovoljna bila i učiteljica Sabina Begović. Djeca iskazuju već želju da neki period svog vremena posveti čitanju, odnosno razgledanju prvenstveno slikovnica i čitanju, jer i mi na časovima im upućujemo ih, naime, da svoje slobodno vrijeme ne provode samo na laptopima i za mobitelima, već da provode i naime uče slova. Evo, čuli ste malo prije da želi da čitaju. Amir Mustafić, koji je uposlen u biblioteci ovdje u javnoj ustanovi Kulturno-sportski centar Vogošća, na jedan poseban način djeci pokušava približiti šta je to biblioteka i kako i na koji način se ovdje provodi vrijeme. Da, jako mi se dopalo. Gospodin jako lijepo prezentuje od ove najmanje do najveće, pa je pripremio ove knjige koje su njima sve zanimljive. Naime, gledali su i crtane filmove, odnosno animirane ove dječje filmove, većina ih. Mislim da je jako zanimljivo i mislim da će pamtiti ovo. I svrha svega jeste to. Koji ste vi razred? Kako se zove učiteljica? Sabina! Sabina! Zaboravili? Sabina! Sabina Begović! Begović! Sabina Begović! Da! Dobro, znate li brojat? Vedar. Koliko imaš godina, Vedar? 7. I učenik si promotio. Sada primijetili smo nešto zanimljivo ovdje dok si boravio sa svojim drugarima u biblioteci. Ti znaš slova? Da. I znaš da čitaš? Da. A kako? Naučio sam u treći školskoj. I voliš da čitaš? Da. Šta ti to već čitaš? Pa čitam knjige. Je li ti prvi put da si u biblioteci? Da. I sviđa li ti se? Da. Učenici ove škole nastavljaju tradiciju upoznavanja djece sa pisanom riječi u okviru nastavnih aktivnosti, što je od velikog značaja u digitalnom dobu i vremenu u kojem živimo. Na svečanoj manifestaciji 29. izbora sportiste kantona Sarajevo u kategoriji perspektivnih sportista nagrađena je i Ilhana Pojata. Pred ovom djevojčicom zasigurno je blistava sportska karijera, jer je gimnastika njena posebna ljubav i nešto čime će se baviti u budućnosti. Sportski savez kantona Sarajevo održao je svečanu manifestaciju i izbor sportiste kantona Sarajevo za 2022. godinu, na kojoj su dodijeljene nagrade za najboljeg sportistu i sportistkinju, za najperspektivnije sportiste i specijalne nagrade. U kategorijama perspektivnih sportista za gimnastiku nagrada je dodijeljena članici gimnastičkog kluba Olimp Ilhani Pojata. Meni lično ovo priznanje jako puno znači, kao što svi vole priznanja.
Meni nije ovo samo priznanje kao nagrada za dobar uspjeh, već i priznanje za sve te iscrpljujuće treninge, suze i osmijeh, sve što sport sadrži. Drago mi je da se sav trud i mukotrpni rad isplatio, jer sam, na primjer, svaki put kada je raspust bio ljetni, zimski, ustajala vrlo rano i išla autobusom na pripreme, pa kad se vratim kući išla sam opet na noćni trening i tako. Bilo je poprilično iscrpljujuće, ali sve se naravno izdrži ako želimo da postignemo to. Zato sam tad, kada sam dobila tu perspektivu i kada su mi je uručili, samo im prošlo kroz glavu, ako zamislimo uraditi ono što želimo i što volimo, stvarno to možemo učiniti ako budemo radili punim kapacitetom. Do ovog prestižnog priznanja doveli su i uspješni nastupi na takmičenjima u zemlji i izvan nje. Pa išla sam na dosta internacionalnih turnira. Putovali smo većinom Balkanom, išli smo u Budvu u junu i tamo sam ostvarila rezultat, bila sam, ja mislim, peta u ukupnom plasmanu. U Novom Sadu sam bila druga u Čunjevima i sedma u ukupnom plasmanu, tako da su to neki najbolji rezultati koje sam ostvarila prošle godine, a naravno bili su tu i takmičenja koja su se održavala u Bosni i Hercegovini, neki ti naši prijateljski turnir na kojem sam također ostvarila dobre rezultate. Ilhana Pojata uz redovne školske obaveze niže uspjehe na svim poljima. Osim gimnastike, ona pjeva, pleše, glumi, snimajući podcaste, uspješno se okušala i u dječjem novinarstvu. Međutim, gimnastika je posebna ljubav i nešto čime će se baviti i u budućnosti. Mi naravno imamo plan takmičenja i zapravo gimnastika je poprilično skup sport i sve zavisi koliko možemo, pošto nas financiraju isključivo roditelji, zavisi koliko oni financijski mogu da podrže sva takmičenja. Naravno, ja volim da odem na što više takmičenja i zadovoljna sam onim brojem na koliko ću ih otići. Vjerujte mi da ja ne bi mogla da zamislim život bez gimnastike, zato što sam toliko vezana za taj sport. Baš sam razmišljala neki dan pred spavanje, onako kad misli odlete, razmišljala sam kako bi se ja osjećala da budem bez tog sporta na jedan dan ili da ne budem u pokrijetu, jer je moj život zaista nezamisliv bez obaveza. I onda sam se samo zamislila kako bi bilo da ostavim sve drugarice, da ne idem više na takmičenje, jer to je sve neka čar sporta i nikad ne bih voljela da odim odatle. Svečana manifestacija 29. izbora održana je u Domu mladih, a prisutnima su se obratili predsjednik Sportskog saveza kantona Sarajevo Samir Šarić i ministar kulture i sporta kantona Sarajevo Samir Abdić. Na nedavno održanom izboru za fotomodela Federacije Bosne i Hercegovine titulu prve pratilje osvojila je Neila Gutić iz Vogošće. U svojoj dosadašnjoj modeling karijeri najponosnija je upravo na ovo takmičenje. Neilu uskoro očekuje i državni izbor. U prilogu koji slijedi Neilu će nam predstaviti kolegica Amela Kobiljak. Vogošćanka Neila Gutić osvojila je titulu prve pratilje na prestižnom izboru fotomodela Federacije Bosne i Hercegovine koji je održan u Zenici 19. februara ove godine. A za titulu fotomodela Federacije BiH naticale su se 34 djevojke iz svih gradova Federacije. Naravno da je negdje bilo u meni da ću proći u neke top 22 djevojke koje idu na državno takmičenje, ali svakako da je bilo još dosta dobrih djevojaka, tako da mi iskreno iznenadila titula prve pratilje, a znači mi puno jer je za ovaj posao jako bitno da se mi eksponiramo u medijima, jednostavno u javnosti, tako da će mi, ja se nadam, doprinijeti jako puno za dalje. Mi smo imali kantonalno takmičenje koje je bilo u Sarajevu. Ostale djevojke iz svih kantona u federaciji su se s nama plasirale na federalno takmičenje. Nas je bilo 34 iz cijele federacije. E sada, od nas 34, 22 su izabrane da idu na državno takmičenje. Mi smo imale trodnevni kamp na kojem smo imale i radionice, i treninge, razgovore s nutricionistom, zabavu, baš nam je onako bilo lijepo i uz to sve pripremale smo se za taj događaj koji je bio u nedjelju. Neila od djetinjstva pokazuje interes prema manekenstvu, a prve korake na modnoj pisti napravila je sa 13 godina i otada njena ljubav prema modelingu ne prestaje. U svojoj dosadašnjoj modeling karijeri najponosnija je na posljednje takmičenje, odnosno izbor za fotomodela Bosne i Hercegovine. Sam još od osnovne škole onako u svijetu mode,
imala sam par revija još tada i onda sam na jedno vrijeme prestala dok nisam upoznala Selmu i čula za izbor fotomodela Federacije Bosne i Hercegovine i tada sam ja odlučila da se prijavim, da pošaljem svoje fotografije i Selma je izabrala najbolje, tako da smo otišle na kamp. Što se zapravo očekuje od jednog fotomodela? Pa, dosta je danas predrasuda što se tiče i modelinga i manekenstva, ali od fotomodela se prvenstveno očekuje da je to jedna kompletna ličnost djevojke. Nije samo da mi stojimo tu i da smo mi lijepe, našminkane, zgodne i da je to tu. Jednostavno trebamo da imamo svoj stav, da budemo samostalne i to se jednostavno i pokušava napraviti od svake djevojke koja se bavi ovim poslom, trenutno kod nas. Na te stvari ljudi danas ovdje kod nas ne gledaju tako. Jednostavno ima dosta predrasuda, dosta komentara. Znači, ja bih voljela da se te predrasude malo razbiju, jer smo mi jednostavno djevojke koje prvenstveno rade na sebi, grade sebe kao ličnost, pa tek onda smo mi i lijepe i sve ostalo što je potrebno za scenu. U maju ove godine Neilu očekuje izbor za fotomodela Bosne i Hercegovine, a takmičenje će se održati i u Sarajevu. Poštovani gledaoci i slušaoci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Vogošćanske hronike. Hvala na pažnji, doviđenja.